Bijeljina, grad sa 120.000 stanovnika, konačno će dobiti i pozorište. Pokretač cijele priče bio je odbornik Darko Mitrić, a ideja je naišla na odobravanje šire zajednice. Mi smo, zahvaljujući odluci Skupštine od prije par mjeseci i svim papirima i odlukama koje smo imali, dobili registraciju pozorišta u gradu Bijeljina i taman je vrijeme kad se sad trebaju završiti papire oko registracije, oko postavljanja ljudi. Bijeljanska publika je pokazala da ima potrebu za pozorištem kada su bili dani komedije, odnosno kada su gostovali ovdje beogradske predstave, vidjeli smo da je Centar za kulturu bio prepun. Ono što ja očekujem od ove javne ustanove, odnosno gradskog pozorišta, ne samo da stvara nove predstave, nego da se bavi edukativnim karakterom, odnosno da organizuje posjete od strane predškolskog školskog uzrasta, da na taj način našim mališanima stvorimo naviku da se kulturno uzdižu i da idu u pozorište. U budžetu grada za 2019. godinu za pozorište koje će biti smješteno u Centru za kulturu bit će izdvojeno 150.000 konvertibilnih maraka. Čast mi i sreća što mogu da objavim da je konačno gradsko pozorište Semberija Bijeljina registrovano 25. septembra ove godine u našem prirodnom sudu. Ovom prilikom bi se zahvalio naravno našem Darku Mitriću, odborniku, koji je podnio inicijativu za registraciju pozorišta, naravno gradskoj skupštini koja je to sve osvojila i naravno našem gradonačelniku Mići Mićiću koji je svesredno pomogao da se to što prije desi. Pozorište će u početnoj fazi imati 4 do 5 stalno zaposlenih glumaca, a u planu za prvi period rada su 3 predstave, dječja, cjelovečernja i kamerna, rečeno je na ovoj preskonferenciji.